Referendum o promeni Ustava u oblasti pravosuđa zakazan je za 16. januar. U Novom Pazaru sve je spremno za sprovođenje ovog procesa, a u toku je preuzimanje materijala. U Novom Pazaru pravo glasa ima 89.186 ljudi, koji će se o referendumu izjašnjavati na 98 biračkih mesta. Referendumski materijal podeljen je i u Tutinu. U toj opštini pravo glasa na predstojećem referendumu ima 31.699 žitelja, a glasaće na 61. biračkom mestu. Sednica Kriznog štaba za borbu protiv koronavirusa će biti održana u 15 časova, a na njoj će biti razmotrena epidemiološka situacija nakon što se već nekoliko dana evidentira petocifreni broj novozaraženih. Prema posljednjim podacima štaba za vanredne situacije, u Novom Pazaru je u protekla 24 sata analizirano 183 brza antigenska testa, 42 je pozitivno na koronavirus, jedan pacijent je na respiratoru, preminulih nije bilo. U zemljama regiona raste broj zaraženih. U Sloveniji u posljednje 24 sata potvrđeno 6.918 novih slučajeva koronavirusa, od testiranog 13.681 uzorka. Preminulo je 6 pacijenata. U posljednje 24 sata u Hrvatskoj je registrovano 9.157 pozitivnih osoba i 23 smrtna slučaja, dok je u Bosni i Hercegovini registrovano 2.590 osoba pozitivni na koronavirus i 24 smrtna slučaja. U Crnoj Gori je registrovano 2.217 novozaraženih osoba i 3 smrtna slučaja, među kojima je beba stara nepuna 3 meseca. Danas će zdravstveni radnici u Srbiji, njih 122.462, dobiti novčanu pomoć u iznosu od po 10.000 dinara. Reč je o zdravstvenim radnicima koji su zaposleni u zdravstvenom sistemu, u vojno-zdravstvenim ustanovama, u zavodima za izvršenje krivičnih sankcija, ustanovama socijalne zaštite čiji se rad finansira sredstvima iz budžeta, Zavodu za sport, Zavodu za zdravstvenu zaštitu radnika Železnice Srbije, rekao je Mali. Od ponoći mladi od 16 do navršenih 29 godina mogu se prijaviti za državnu pomoć od 100 evra u dinarskoj protivrednosti. Prijava će trajati do 30. januara, dodao je Mali. Rok do koga poreski obveznici mogu da se prijave za subvencije za prelazak na novu fiskalizaciju ističe 31. januara, saopštila je Poreska uprava i podsjetila firme da bi prvo trebale da prijave podatke o mestima prodajnih objekata putem portala Poreske uprave e-porezi kako bi se prijavili za subvencije. Postojeći obveznik fiskalizacije može dobiti finansijsku podršku po svakom prijavljenom poslovnom prostoru i poslovnoj prostoriji od 100 evra, kao i 100 evra po svakoj prijavljenoj aktivnoj fiskalizovanoj fiskalnoj kasi, stoji u saopštenju Poreske uprave. Prema informacijama Puteva Srbije, na putevima u zemlji postoji mogućnost pojave mestimične poledice, pogotovo na deonicama koje se prostiru duže rečnih tokova, kotlina, klisura, kao i na putnim objektima. Vozačima se savjetuje da bez zimske opreme i lanaca ne kreću na put, da voze pažljivo i prilagode brzinu kretanja uslovima na putu. U Sandžaku sutra umereno oblačno i toplije sa povremenim sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura -4, najviša dnevna 6 stepeni. U Novom Pazaru umereno oblačno sa povremenim sunčanim periodima. Jutarnja temperatura -9, najviša dnevna 2 stepena.